Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas u Moskvi sa predsednikom Ruske federacije Vladimirom Putinom, sa kojim je razgovarao o svim važnim pitanjima i daljem unapređenju političkih i ekonomskih odnosa između Srbije i Rusije. Kako je saopšteno iz vlade Srbije, dvojica lidera zaključila su da iskreno i istinsko prijateljstvo srpskog i ruskog naroda u budućnosti mora biti potvrđeno još konkretnijom i uspešnijom saradnjom u svim sferama društvenog života. RTS je iz kredibilnih izvora nezvanično saznao da je Zagreb dao pismenu saglasnost da Beograd otvori poglavlje 23 u pregovorima sa Evropskom unijom. Ministarstvo spoljnih poslova Hrvatske negiralo je potom da postoji takva vrsta saglasnosti. Komesar za proširenje Evropske unije Johannes Hahn izjavio je da ima dobre vesti za Srbiju i da je nađeno rešenje za otvaranje poglavlja 23 u pregovorima Srbije sa Evropskom unijom do kraja juna. Tanjug je također u Briselu dobio nezvanične informacije da je Hrvatska odblokirala pregovore Srbije sa Evropskom unijom. Ministar privrede Željko Sertić izjavio danas da je od ukupno 33 programa u okviru godine preduzetništva za koju je obezbeđeno 16 milijardi dinara, trenutno aktivno 25 programa. Sertić je podsjetio na konferenciji o malim i srednjim preduzećima da će od tog novca biti bespovratno dodeljeno 4,6 milijardi dinara za pomoć mladima preduzetnicima, žensko i socijalnom preduzetništvu. On je naglasio da će svi programi biti javno objavljeni i da će svaki dinar dat preduzećima od države biti transparentan. Beogradski manifest je jedinstvena platforma za predstavljanje najboljih manifestacija i turističkih destinacija iz Srbije i regiona, a bit će održan po drugi put na Kalemegdanu od 27. do 29. maja. Veliki festival manifestacija i destinacija osmišljen je tako da se posetiocima što vernije prenese autentičan duh i atmosfera, kao i kulturne i turističke vrednosti manifestacija u Srbiji, istakla je za radioteleviziju Stara Pazova Dragana Zorić-Stanojković, direktorka turističke organizacije opštine Stara Pazova. Štand turističke organizacije opštine Stara Pazova nalazi će se u zoni Aduti Srbije Tradicional. Biće to svojevrsna prilika da se naša opština predstavi svojim programima, znamenitostima, gastronomskim specijalitetima i starim zanatima. Svečanom priredbom u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi sinoć je obeležen dan škole Boško Palkovljević Pinki. Prisutima se obratio direktor škole Milan Predojević, a potom su nagrađeni najuspešniji učenici koji su osvojili zapažene rezultate na republičkim takmičenjima. Direktor je također istakao dva značajna i uspešna projekta ove škole, a to su školski hor Zvonce i školica slikanja Pinkijeva duga. Također je pohvalio i školski časopis Đački svet. Učenici i nastavnici pripremili su bogat kulturno-umetnički program sa recitacijama, pesmama, plesnim koreografijama, horskim nastupima i akrobatikom. Sutra sa početkom u 10 časova u školskoj radionici tehničke škole u Staroj Pazovi biće obeležen dan škole i jubilej 70 godina postojanja i rada. Ovom prilikom maturanti škole će pokazati stečena znanja i umeća tokom školovanja. Planirano je da proslavi prisustvuju i zainteresovani privrednici sa teritorije opštine Stara Pazova i tom prilikom steknu uvid u znanje i sposobnost učenika kao budućih radnika. Po rečima Lazara Đukića, direktora tehničke škole, biće to prilika i da se razgovara sa privrednicima o budućnosti i saradnje škole i njihovih preduzeća u smislu praktične nastave, ali i o tome kako smerove škole formulisati i usmeriti ka potrebama firmi. Fudbaleri Borca i Sakula i Mladosti iz Bačkog Jarka igraće u finalu Kupa Vojvodine. Borac je juče u Sakulama u polufinalu pobedio Mladinac iz Novih Banovaca sa 3-2, a Mladost je savladala Hajduk u Čurugu sa 5-2. Finale Kupa Vojvodine će se igrati početkom avgusta, pred početak nove fudbalske sezone. Vreme će sutra biti pretežno sunčano i toplo, vetar slab do umeren severozapadni, krajem dana u skretanju na jugoistočni. Minimalna temperatura 13, najviša dnevna 27 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas. Doviđenja.